Dobro veče, poštovani gledaoci. Počinje Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Ja sam Katarina Radović. Na početku Dnevnika najvažnije vesti dana. Elektromreža na Donjoj Pešteri biće obnovljena, pa će u selu Detane biti urađena nova trafostanica i niskonaponska mreža za to i sela Godovo i Saš. Istovremeno u Dolovu će biti zamenjeni dotrajali drveni stubovi. Rečeno je danas tokom obilaska ovih sela Rasima Ljajića i predstavnika Elektroprivrede. Savet za bezbednost saobraćaja, grada Novog Pazara i Republička agencija za bezbednost saobraćaja uredit će 4 zone škola na teritoriji grada, saopšteno je nakon sednice Saveta za bezbednost saobraćaja. U gimnaziji u toku zamena kotlova na ugljen, kotlovima na pelet i ostale škole uskoro će koristiti energetski efikasne energente. Novopazarski teniser Hamad Međedović završio je nastup na ovogodišnjem otvorenom prvenstvu Francuske. Na startu Roland Garrosa bolji u 4 seta bio je Italijan Flavio Cobolli. I sutra nestabilno ali toplo vreme, maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 22 stepena. Počelo je asfaltiranje deonice puta Tutin-Mehov-Krš koje će sutra biti nastavljeno i naredna 2 dana. U subotu se očekuje i asfaltiranje puta Bačica-Rasno koji se izvode ubrzano kako bi meštani čim pre dobili bolje uslove za život. Novi magistralni put koji povezuje selo Rasno i Bačicu na Pešteri biće izgrađen po najsavremenijim standardima. Njegova širina biće 6 metara sa najnovim sistemom za odvodnjavanje i kanalima. Na ovaj način biće izgrađena mreža puteva koji će povezati Sjenicu i Tutin, a pešterskom kraju omogućiti ubrzan razvoj. Ekipe novopazarsko preduzeće Novi Pazar put uveliko rade na izgradnji pešterskih puteva, a deonica Tutin-Mehov-Krš je počela da se asfaltira. Završni radovi na ovoj deonici planirano je da traju naredna 2 dana, kada će saobraćaj biti obustavljen u tom delu. Rasim Ljajić je prilikom poslednje posete pešterskim selima kazao da je od 2019. do 2023. godine na području Novog Pazara, Sjenice i Tutina izrađeno 199 km državni, odnosno regionalni, i 136 km lokalnih puteva. Oko 95 miliona evra ukupna je vrednost tih radova, ne računajući izgradnju mostova i sanaciju klizišta na području pomenute 3 opštine. Ovo će, kako je tada istaknuto, omogućiti i bolje uslove za život meštana na Pešteri, ali i razvoj tog kraja. Radovi na svim deonicama odvijaju se ubrzano, pa se u subotu očekuje završetak radova na putu Bačica-Rasno, a na ostaloj predviđenoj trasi nastavit će da se radi. Radovi se izvode intenzivno i u selu Vuče, gde je u toku rekonstrukcija najstarijeg puta prema Crnoj Gori. Do sada je u putnu infrastrukturu na Pešteri uloženo 6 miliona evra, a nastavit će da se radi i u narednom periodu. Kako je najavljeno, u naredne 3 godine neće biti neasfaltiranog puta u tom delu Sandžaka. Ove radove dogovorio je Rasim Ljajić sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem, direktorom javnog preduzeća Putevi Srbije Zoranom Drobnjakom i direktorom preduzeća Novi Pazar puta Aleksandrom Grbovićem. U Trnavi se dalje radi na sanaciji puteva, rade se i kanali i propusti koji su značajni za sljedeće padavine kako bi ovaj putni pravac bio prohodan i meštanima bila omogućena komunikacija sa gradom. Voda je odnela i mnoge putne pravce u Trnavi. Na mnogim lokacijama se radi na čišćenju brane od otpada i mulja na Trnavici do... Na mnogim lokacijama se radi na čišćenju brana od otpada i mulja na Trnavici do sanacije putnih pravaca. Svi su skočili dobro. Jeste li mogli da koristite bar malo put? Pa sa džipom, jes. Sa džipom sam prolazio, a sa malim vozilom nije mogu. Teško ste funkcionisali? Teško je bilo, pa poplove su odnele, put nije imalo ništa od puta. Sada se već ovo radi i bit će lakše? Pa lakše i kanali su napravljeni, napravljeni da ne bi to sad opet kiša prva padne, opet otide. Ovako kanali su urađeni, ja se nadam da je sad dobro. Brzo se sanira ovo? Pa brzo, brzo rade, stvarno svaka im čast. Intenzivno se radi na putu Trnava-Mava. Sve je bilo ovdje, ko što vidite, stvarno ubij Bože. Što se tiče, nikad nije se bolje organizovalo nego ove godine. Kako je došao ovaj novi direktor, to je stvarno urađeno svima redom i svima jednako. Jedan građanin nije ostanen da mu se nije uradilo. Ovo do sad nije bilo ko. Brzo se reagovalo? Brzo se reagovalo. Ovo vam kažem sigurno nikad nije bilo ko sad. Hvala opštini, hvala ovome novom direktoru, hvala svima što se tiče ovih radova. Nama su izašli u susret i to momentalno.
nema tu šta. Sad je lakše da se funkcioniše i peške i kolima i... A da, uglavnom, koliko toliko mi smo bezbedni, a inače bili smo ugroženi. Uglavnom, direktoru svaka čast da mora da živi i da živi godinama. Hvala puno. Tako, uglavnom, mi smo zadovoljni što se tiče sa strane opštine, sa strane direktora, sa strane kompletnog rukovodstva. Evo mi već radimo od prve noći poplave. Sa opštinom, sa direktorom, puna zahvalnost od meštana za seoka put prema Salkovićima. Mislim, ovo nisu nikad imali, kao sa što imaju. Imaju nasut put koji je bio u haosu, odneta poplava i pre. Kanale nisu imali, cevi nisu imali, propusti kao što, eto to. To sad, se sada radi, to se sada sve radi. Sad će imat efikasan put. Mašine kao, su 24 sata. Mašine su 24 sata od one noći. Od one noći, znači mašine ne prestaju. Dan i noć. I ja sam tu sa njima dan i noć i ovi meštani. Koliko ste uspeli do sada da uradite? Šta ste već uradili? Pa, osposobljen je put za funkcionisanje? Put je osposobljen već odmah drugi, treći dan već da se funkcioniše, da može se prolaze. Deca u školu, vozilo, bolesni, tako to, sve za te prve pomoći. Posle već toga smo direktor dozvolio da se kopaju kanali, da se to već rastereti ta voda gde to pravi te probleme. I već, evo, već danas radimo to kako... Na kom potezu trenutno radimo? Na potezu radimo Trnava, krak ka Salkovićima i gore Drekovićima i povezuje Doljnu i Gornju džamiju. Znači, izlazi Doljna i Gornja džamija, idu Salkovići, Drekovići i redom gore svi mešta. To je nasud put, znači? Nasud put, sve kompletno, evo već danas valjak radi. Koliko stigne, već tu se kanal kopa i propusti već to kako ne ilazimo gde propusti potrebni, radimo. Kako kažu iz javnog preduzeća za uređivanje građevinskog zemljišta, pored redovnih aktivnosti radnika ovog preduzeća, i naredni dana radit će se na sanaciji puteva oštećenih prilikom poslednjeg nevremena koje je pogodilo Novi Pazar. Savet za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara i Republička agencija za bezbednost saobraćaja uredit će 4 zone škola na teritoriji grada. Reč je o zonama u okviru osnovnih škola i to Stefan Nemanja, Halifa bin Zayed Al Nahjan, Meša Selimović i Ćamil Sijarić, saopšteno je nakon sednice Saveta za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara. U saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja realizujemo ovaj projekat. Dosta smo u zonama ove škole u pogledu bezbednosti dece i do sada uradili, a ovaj će projekat zaokružiti priču, kazao je član Saveta za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara Damir Ramčić. On je dodao da je reč o 4 škole od kojih se 2 nalaze na državnim putevima i saobraćaj je izuzetno frekventan, a nastavu u njima pohađa mnogo dece. Šta je to značajno da kažemo, da smo u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, koji su u okviru jednog projekta na nivou države izabrali grad Novi Pazar, odnosno ne izabrali, nego mi smo aplicirali i oni su odradili 4 projekta. Znači, to je odradila Agencija za bezbednost saobraćaja i mi ćemo sada na osnovu revizije malo tih projekata, jer smo mi dosta u tim zonama i odradili, uz reviziju tih projekata ćemo i, nadam se, do septembra, odnosno ne nadam se, nego verovatno, i spremiti sve te projekte i izaći da to odradimo. Ramčić je rekao da će zona oko osnovne škole Stefan Nemanja biti proširena ka naselju Parice, oko same škole i prema ulici Keji 37. Sandžačke divizije do Velikog mosta, kao i na potezu oko predškolske ustanove Mladost. Biće postavljena horizontalna, vertikalna signalizacija, zaštitne ograde, tehnički usporavači saobraćaja i sve ostalo što je neophodno. Naravno, biće postavljena dva displeja sa izmenjivom saobraćajnom signalizacijom i biće to jedna od lepših zona škole, ne lepših, nego jedna od uređenih zona škole na teritoriji grada Novog Pazara. Predsednik Saveta za bezbednost saobraćaja grada Novog Pazara Vahidin Melajac kazao je da je u ovaj projekat uloženo 2 miliona dinara i da je reč o plodu dobre saradnje sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. Potrudit ćemo se da do 1. septembra sve 4 škole obezbedimo i da sve realizujemo, jer bezbednost deca je prioritet koji nema alternativu, kazao je Melajac, osvrćući se i na druge projekte čija realizacija predstoji.
Takođe bi naveo da smo se dotakli ulice Veljka Vlahovića, dakle u narednom periodu želimo i tu ulicu da malo saobraćajno uredimo, da obezbedimo pre svega bezbedniji dolazak za đake u školi Tršo. Jedan od predloga je bio da i verovatno će se usvojiti na sledećem gradskom vijeću, da se zabrana saobraćaja ulici Stevana Nemanje petkom i subotom produži do ponoći, dakle do 12 sati, a da se zona pešačka smanji od dispanzera do kafića Art, da bi obezbedili stanarima koji žive u Novoj Lučnoj zgradi Mehmeda Elbašića i ostalim ulicama da opet imaju neki prilaz. Dakle, mi smo svakako predvidjeli da generalno taj pot sad radimo, međutim, zbog radova koji su počeli na vodovodnim cevima i ostaloj nekoj infrastrukturi, moramo na kratko da odložimo taj projekat da se prebaci u jednosmjerno, ali čim, dakle, završe nadležne službe, dakle, i to će se rešiti. I takođe ćemo biti suorganizatori na jednom velikom događaju koji će se 14. i 15. juna održati u Novom Pazaru, to je karavan bezbednosti i saobraćaja koji se organizuje u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova. Naša je želja da projekte realizujemo što pre i odmah, ali vodimo računa i o tome da ne napravimo greške i da poslušamo struku. Sve je privedeno kraju i nema razloga da sve najavljeno, a i mnogo više ne realizujemo u narednom periodu, rekao je Melajac. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac sa saradnicima posjetio je gimnaziju, gde je u toku realizacija projekta zamene kotlova na ugalj kotlovima na pelet. Iz istog sistema, kao i ova srednja škola, grejanjem se snabdeva osnovna škola Jovan Jovanović Zmaj. Najavljeno je da će zamena kotlova biti nastavljena kako u školama, tako i u objektima gradskih ustanova. Nakon hale Pendik, tehničke škole i škole u Muru i gimnazije je došla na red za zamenu kotlova na čvrsto gorivo kotlovima na pelet. Već od naredne grejne sezone i ova škola dobija racionalnije, ekonomičnije i ekološki značajno prihvatljivije grejanje. U tom smislu je, prema oceni gradonačelnika Nihata Biševca, za kratko vrijeme dosta toga urađeno u Novom Pazaru. Kotlovi su ugrađeni na pelet, gde će biti znatno racionalnije i ekonomičnije grejanje, a ono što je glavno je, bit će znatno smanjeno zagađenje. Praktički sumpor dioksida više neće imati. Da se zagađuje vazduh, bit će smanjeno i ostali zagađivači MP10 i MP2 čestice i koji će znatno doprineti kvalitetnijem vazduhu u našem gradu. Ovaj projekat je iznosi, vrednost projekta je oko 18 miliona dinara. Ovo je jedan od niz projekata koje je finansiralo Ministarstvo zaštitu životne sredine, gde smo zamenili u sportskoj hali Pendik, u osnovnoj školi u Muru, u tehničkoj školi, evo ovde u gimnaziji. Vrednost ovih radova je, ukupno svi radove, oko 80 miliona dinara. Ministarstvo zaštite životne sredine učestvovalo je sa 80%, ostatak je grad Novi Pazar. Ovakvi projekti u značajnoj meri doprinose zaštiti životne sredine. Veliki je značaj ne samo za ovu školu, što će se poboljšati grejanje, kao i našu susednu Jovan Jovanović Zmaj, već imamo za cilj da poboljšamo vazduh u gradu, odnosno da utičemo na zaštitu životne sredine. Mi smo dobili ovaj projekat od Ministarstva za zaštitu životne sredine uz pomoć, naravno, gradske uprave i mi smo veoma zahvalni. Kao što znate, grejanje na fosilne goriva je vrlo štetno, možda i najotrovnije, naročito na ugalj. Mi smo se grejali na ugalj i na drva, pa sada ćemo preći na ekološki prihvatljivi energent, a to je pelet, i nadam se da mi ćemo biti oni koji će da podstaknu ostale institucije da pređu i oni na takav neki prihvatljivi energent i da učestvujemo u zaštiti životne sredine u našem gradu. Realizacija projekata zamene kotlova na čvrsto gorivo kotlovima na pelet, koji se finansiraju iz sredstava Ministarstva zaštite životne sredine i budžeta grada Novog Pazara, kako je najavljeno, biće nastavljena u narednom periodu kako u školama, tako i u objektima gradskih ustanova. Elektromreža na Donjoj Pešteri u brojnim selima Tutinske opštine biće obnovljena. U selu Detane biće urađena nova trafostanica i niskonaponska mreža za to, ali i za sela Godovo i Saš. U isto vremeno u Dolovu će biti zamenjeni dotrajali drveni stubovi. Meštane ovih sela danas su obišli Rasim Ljajić i predstavnici Elektroprivrede. Više detalja ima naša Senada Kalić.
koja je dužina mrežišta. Ovdje nije problem sa naponom, jel? 300 metara, da kažemo, da, nije dalje. Nije problem s naponom, samo sa lošom napuškom mrežom. Pokrenuo mi smo u Vovicu, pa kada mi smo počeli malo prije što rekao rekonstrukciju mreže neke stubovi su tu imali, ja sam dao kamion. Rasim Ljajić i koordinator za distributivno područje Kraljevo Jovica Jeftić danas su obišli najpre tutinski kraj, gde su sa meštanima nekoliko tutinskih sela razgovarali o rešavanju gorućih problema. Elektromreža koja je u izuzetno lošem stanju otežava život, naročito zimi, kažu žitelji Dolova za radioteleviziju Novi Pazar. U ovom selu 80. godina prošlog veka dobili su struju u većem delu Dolova, od tada datiraju i drveni stubovi oštećeni zubom vremena. Nije retkost i da se sruše, pričaju žitelji, pa selo danima ostane bez struje. Zamena bagremovih stubova novim u značajnoj meri olakšala bi ljudima to kraja. Tu je banderovo, se vidi što je ovo. Ovo je stvarno mnogo staro i slabo i puno puta se dešava da vetar slomi, da padne preko puta. Mnogo puta se to dešavalo da padne preko puta i da nemamo struju. Kad je snije, kad je loše vreme, nema, ponekad se nema struje, možda ni po cijelu heftu. Struja je jedan osnov za život, što je to životno pitanje. Ovo je već linija dotrajala. Ti betonski stubovi, to je stvarno nešto što će omladinu da i postakne na korak da prave kuće ovde, da se selo razvija. Još ta put da se reši i ta struja i uslovi za život kao i u grad. I što bi voljelo da nastavi tu, da izgradnju i to, da se ta mladina odje ka gradu dolje. Uslovi za život su malo, ta struja, malo put, malo svega, pa malo i narod ide, beži sel. To su stubovi bagremovi rađeni prije 50 godina. I sad svi imamo probleme, dotrajala mreža cijela. Šta će značiti kada se reši ovaj problem? Pa, bit će bolje i ako se postavu bandere pored puta, bit će osvjetljen put i sve, ipak neki... Boljitak? Boljitak. Jeste vi pokušavali ranije sa lokalnom samoupravom, sa opštinom Tutin da rešite? Pa nismo ništa. Niste pokušali? Nismo. Vi ste se sami snalazili, čujem da ste sami kupovali? Sami kupovali bandere. Mislim, ova dolja mahala, naša mahala, nije posle radio elektrodistribucija država. Nakon razgovora sa meštanima, Rasim Ljajić i koordinator za distributivno područje Kraljevo, Jovica Jeftić, obećali su da će se odmah krenuti u realizaciju projekta rekonstrukcije mreže niskog napona, te da će stubovi biti zamenjeni. Projekat koji će biti okončan do oktobra odvijaće se u dve faze. U prvoj fazi, za koju je već urađen elaborat, bit će zamenjeni najoštećeniji drveni stubovi i taj će posao biti završen u narednih mesec dana. Novina je i što će stubovi biti dislocirani sa privatnih imanja i postavljeni pored puta kako bi mogli da služe i za rasvetu, a istovremeno kako bi se olakšao prilaz i njihovo održavanje. Za Dnevnik iz Dolova, Senada Kalić. I u selo Rasno na Sjeničko-Pešterskoj visoravni biće poboljšane naponske prilike, obećali su meštanima Rasim Ljajić i koordinator za distributivno područje Kraljevo Jovica Jeftić. Postojeća, ranije izgrađena trafostanica u narednih mesec dana biće puštena, čime će biti rasterećena postojeća mreža. Izuzetno slabu struju imamo u Rasno. Isključi se glavna trafostanica, mi ma u Pešterđene stane struje Rasno, mi smo žrtve. Znači, isključi, zbog svih gore, mi nemamo. Problem je loše naponske prilike, loša mreža dotrajala. Ima dosta rekonstruisanih mreža, međutim, treba još da se toga odradi. Ovde smo imali, postavili smo jednu trafostanicu prije par godina. Stubna jeste. I to je na tome ostalo. Ima opterećenje. Dosta, selo je veliko. Dosta za ovo selo? Za ovo selo ćemo za ovo, ali generalno ima dosta toga na cijeloj opštini. Ove muke žitelja sela Rasno na Pešteri trajale su godinama unazad, a sada im se nazire kraj. U Rasnu će, rečeno je nakon današnjeg razgovora meštana tog sela sa Rasimom Ljajićem i koordinatorom za distributivno područje Kraljevo Jovicom Jeftićem, problem sa strujom i snabdevanjem biti rešen. U Rasnu će biti poboljšane naponske prilike, rečeno je meštanima. Postojeća, ranije izgrađena trafostanica u narednih mesec dana bit će puštena, čime će biti rasterećena postojeća mreža. Opština Sjenica, rečeno je, obezbediće za ovaj posao neophodnu logistiku. Rešavanje ovog problema, ali istovremeno izgradnja puteva, te povezivanje sela Rasno sa ostalim pešterskim selima znači opstanak mladih, kaže za radioteleviziju Novi Pazar Ismet Ejupović. Ovo je za nas jedna velika pomoć i jedna velika budućnost. Šta znači to za vas koji ovde živite? Šta znači za ove mlade ljude? Pa kako to je za budućnost i mlade ljudi? Valjda ćemo i turiste povući malo ovde, kod nas da dođu. Ljudi otoše mladi, inače otišli su. Daj Bože da se povratu, nadamo se da će se povratiti sad posle ovoga svega.
mnogo znači ovaj put. Mi smo bili, tako reći, ovde bez puta. A sad? Sad, hvala Bogu. Ja opet se zahvaljujem pred svim građanima ovde, meštanima koji živu, posebno predsedniku Vučiću i Rasimu koji je angažovao ovo. Živnula Pešter. Živnuće ako Bog da. Živnuće. Malo ćemo oči otvoriti, malo ćemo biti bolji. Podsetimo, na unapređenju i rekonstrukcije elektromreže radiće se i u selima u Tutinskom kraju. Za Dnevnik iz Rasna, Senada Kalić. Predsednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin izjavio je danas da je usvajanje rezolucije o genocidu u Srebrenici na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija najznačajniji događaj u istoriji Bošnjaka i Bosne i Hercegovine. On je na konferenciji za novinare kazao da je na sednici Generalne skupštine Ujedinjenih nacija ceo svet poklonio pažnju toj državi i izrazio poštovanje žrtvama genocida osim države u kojoj mi živimo. Ništa značajnije se nije dogodilo u istoriji Bošnjaka i Bosne i Hercegovine, u hiljadugodišnjem postojanju ove naše matične države. Da se cijeli svijet skupio, sastao se, poklonio pažnju toj državi, izrazio svoje poštovanje prema žrtvama genocida, osim države u kojoj mi živimo. Mogu da kažem da je zaista zastrašujuće i zabrinjava činjenica da čak i onih 19 država koje su glasale protiv rezolucije nisu rekle nije bio genocid. Svi potvrđuju, osim Srbije, svih 18 država potvrđuju genocid. Jer genocid se ne dokazuje u Generalnoj skupštini. Genocid je dokazan presudama međunarodnih sudova i našim očima, ono što se vidi očima, što je očigledno, to se ne dokazuje. Ali genocid se nije dokazivo. Bila je Generalna skupština Ujedinjenih nacija u kojoj su sve članice Ujedinjenih nacija i one koje su bile za 84 i onih 68 koje su bile uzdržane i onih 18 koje su uz Srbiju bile protiv, svi su jednostavno se izjasnili da je bio genocid. Ali iz proceduralnih razloga je neko glasao za, neko se... Svi većinom moramo da objasnimo zbog građana. Svi oni koji su bili uzdržani, koje je pratio zasjedanje jedne skupštine, vidio je da su svi oni rekli da je bio genocid, i da su Ujedinjene nacije krive, jer su vojnici Ujedinjenih nacija, holandski bataljon, i ti komandanti učestvovali u pripremanju Bošnjaka za likvidaciju. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Novom Pazaru u saradnji sa policijskom upravom u Užicu uhapsili su AAL, 39-godišnju državljanku Nemačke, zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršila krivično delo teško ubistvo. Kako se sumnja, ona je sinoć oko 22 sata u kući u okolini Sjenice nožem nanela smrtonosne povrede 66-godišnjoj svekrvi, a zatim pobegla. Policija ju je iste noći pronašla u Užicu i uhapsila. Usumnjičeno je određeno zadržavanje do 48 časova i ona će uz krivičnu prijavu biti privedena Višem javnom tužilaštvu u Novom Pazaru. Promocija projekta Podržimo mlade, koju realizuje Muslimansko humanitarno društvo Merhamet Sandžak, održane danas u svečanoj sali Kulturnog centra. Projekat podrazumeva osnivanje i licenciranje usluge dnevnog boravka za decu i mlade sa problemima u ponašanju uzrasta od 10 do 21 godine, kao i jačanje infrastrukturnih kapaciteta za pružanje usluge dnevnog boravka za 40 dece i roditelja, kao i dece iz lokalne zajednice. Muslimansko humanitarno društvo Merhamet Sandžak u prethodne 4 godine sprovelo je različit niz inicijativa i projekata koji se tiču mladih sa posebnim akcentom na njihovo psihosocijalno,
osnaživanje kroz različite radionice. Ovo otvaranje dnevnog boravka za decu i mlade zapravo predstavlja direktan odgovor na izazove sa kojima se deca i mladi susreću i verujemo da će grad Novi Pazar prepoznati ovo kao jedno od ključnih stvari koje su važne za dobrobit zajednice, a Merhamet svakako ovaj projekat doživljava kao jedno od najvećih kruna 33-godišnjeg grada u zajednici. Promocija projekta Podržimo mlade okupio je stručnjake iz javnog i civilnog društva koji su razgovarali o izazovima i potrebama mladih koji prolaze kroz različite faze ponašanja. Projektom Podržimo mlade je predviđeno otvaranje i licenciranje usluge dnevnog boravka za decu i mlade uzrasta od 10 do 21 godinu. Na ovaj način i na rad sa mladima će im se pružiti podrška u različitim razvojnim izazovima u ponašanju. Danas smo se okupili ovdje da bismo razgovarali o potrebama i izazovima sa kojima se suočavaju mladi u različitim fazama svog razvoja i imali smo prilike da čujemo eminentne stručnjake iz oblasti prava i socijalne zaštite. Razmenili smo također iskustva i ideje kako najbolje prilagoditi usluge socijalne zaštite da bi odgovarale realnim potrebama dece i mladih. Projekat Podržimo mlade realizuje se u okviru programa Podrška Evropske unije socijalnom stanovanju i aktivnoj inkluziji koji finansira Evropska unija, a implementira Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS. U Turskom kulturnom centru podeljeni su sertifikati za više od 250 polaznika kurseva turskog jezika. Svečanosti ovim povodom prisustvovali su i polaznici škole turskog jezika iz Tutina. Prisutnima su se obratili generalni konzul Turske u Novom Pazaru, Osman Pešmen, ali i savjetnik za obrazovanje ambasade Republike Turske, Yunus Yildirim. Od 2010. godine Centar za tursku kulturu radi na promociji turskog jezika i te kulture. U poslednjih nekoliko godina sve je veći broj polaznika turskog jezika u Novom Pazaru i u Tutinu, a ove godine njih 250 je dobilo sertifikate na prigodnoj proslavi sinoć u dvorani kulturnog centra. Prisutnima su se obratili polaznik kursa turskog jezika Vladan Virijević, savjetnik za obrazovanje ambasade Turske u Beogradu Yunus Yildirim i konzul Turske u Novom Pazaru Osman Pešmen. Sevgili kursijeler, sizler... Dragi učenici, učili ste turski uz veliki trud i zalaganje. Od srca vam čestitam za vašu predanost. Učiti jezik znači i otvoriti vrata jednog novog sveta. Učeći turski, niste učili samo jezik, nego ste otkrili i tursku kulturu, književnost i tradiciju. Smatram da ćete spoznaje otvoriti nove dubinke u vašem životu i da će vam pomoći da sa Turskom uspostavite još čvršće veze. Danas smo se okupili povodom ceremonije i dobili sertifikata za kurse turskog jezika koji se održavaju u Novom Pazaru i Tutinu. Pre svega dobrodošli selani sa puno poštovanja. Želimo da ovaj značaj dan postane tradicija kao dan mladi i kulture, a ne samo kao ceremonija dodele sertifikata. Mi ovaj dan vidimo kao kulturni festival čija tema je turski jezik i kultura. Poštovana omladina, učili ste turski sa velikom pažnjom i trudom tokom čitave godine. Želim da vam čestitam na naporu koji ste uložili u ovom periodu. Učeći jezik imali ste priliku da izbliza upoznate tursku istoriju, kulturu i književnost. U tom kontekstu verujem da je svako od vas kulturni ambasador koji jača veze između naših zemalja. Želeo bih da naglasim da ćemo nastaviti da pomažemo Turski kulturni centar koji je od svog osnivanja 2010. godine pomagao hiljadama polaznika da nauče naš jezik. Danas će sertifikate dobiti 250 polaznika Turskog kulturnog centra iz Novog Pazara i 30 polaznika iz Tutina. Također želim da se zahvalim nastavnom osoblju na naporu koji su uložili da bi se ovaj cilj postigao. Vaše težnje da naše polaznike na najbolji mogući način naučite jezik jedan je od najvažnijih faktora ovog uspeha. Sinoćnju svečanost ulepšili su đaci Srednje ekonomsko-trgovinske škole i gimnazije prigodnim kulturno-umetničkim programom. Majski festival folklora koji se održava u Turskom Sarin Sakliju je završen. Najbolji folkloristi bili su igrači iz Srbije. Ove međunarodne festivale i ko se održava na turskim obalama Egeja jeste novopazarski. Što se tiče same realizacije, ispalo je mnogo bolje nego od svih naših očekivanja, s obzirom na sve one predrasude koje su se dešavale nakon prošlogodišnjeg zemljotresa, gdje nam je bio cilj i želja da se Majski festival opet oživi.
da opet dobije na tom nivou i popularnosti koji je imao prethodnih godina. Naravno, nažalost, sve ono što se izdešavalo, ovu godinu, ovu sezonu smo otvorili kroz folklor, igru, ekipe koje su se nas posetile Balkana i naravno Evrope. Ko se je pokazao kao najbolji ove sezone? Pa uz domaćine koji uvek budu predivni, naravno, da društva koja su došla iz Srbije su oni tamo dobro poznati, naravno domaća kola, regionalna i naravno s ovih prostora Balkana nisu više strana na Egejskoj obali, jer tradicija 20 godina festivala je ostavila dobar utisak i uvek su dobrodošli, tako da je bilo jako teško odlučiti pobednika, ali uglavnom igre sa prostora Balkana, to je Srbije, su uzele najveći broj nagrada. I možemo li najaviti naredni festival, kad je? Pripreme za Junsko-Julski festival koji počinje 27. juna do 3. jula su u toku i dalje, ali naravno broj učesnika je ove godine rekordan, bit će 1500 učesnika, koliko su nam dozvoljeni kapaciteti zbog same organizacije i bezbednosti. I naravno imat ćemo i septembarski festival koji je isto također tradicionalni festival, 15. septembar, gde su prijave još uvek otvorene i time ćemo zatvoriti letnju sezonu i sezonu festivala na Egejskoj obali. Novopazarski teniser Hamad Međedović završio je nastup na ovogodišnjem otvorenom prvenstvu Francuske. Na startu Roland Garrosa bolji u četiri seta bio je Italijan Flavio Cobolli. Vremenski uslovi u francuskoj prestonici nisu bili po meri Hamada Međedovića, što je sigurno uticalo na njegovu igru i poraz od italijanskog tenisera Flavija Cobollija u prvom kolu Roland Garrosa u Parizu 2-6, 3-6, 7-6, 3-6. Cobolli je 53. igrač sveta, a Novopazarca koji je do glavnog žreba stigao nakon tri pobjede u kvalifikacijama, savladao je za 2 časa i 59 minuta. U prvom setu, koji je u središnici bio prekinut na nekoliko minuta zbog kiše, Cobolli je držao servis uz brejkove u trećem i petom gemu. Italijan je u prvom i petom gemu drugog seta oduzeo servis Međedoviću, koji je uspeo delimično da uzvrati brejkom u šestom gemu i potom smanji na 3-4. Cobolli je novim brejkom u devetom gemu stigao do ubedljivih 2-0. Svetski reket broj 135 Međedović u devetom gemu trećeg perioda brejkovao rivala i pri vođstvu od 5-4 servirao za set, ali se Cobolli odmah revanširao pa se ušlo u taj brejk. Međedović je taj deo igre lako rešio u svoju korist sa 7-2. Italijan je bio mnogo sigurniji u četvrtom setu kada je uzeo servis Međedović u trećem, petom i devetom uz pretrpljen brejk u osmom gemu. Cobolli će u drugom kolu igrati sa 13. sa ATP liste i 13. nosiocem u Parizu, Holgerom Runom iz Danske, koji je za 2 časa i 35 minuta sa 3-0 u setovima, 3 puta 6-4, dobio 62. na svetu Britanca Daniela Evansa. Nagradni fond za tenisere na Roland Garrosu iznosi 24 milijona 961.000 evra. Prvi nosilac i branilac titule na drugom Grand Slam turniru u sezoni je srpski teniser Novak Đoković. Fudbaler Novog Pazara Adem Ljajić najbolji igrač sezone 2023-2024 u Mozart Bet Superligi objavio je portal Mozart Sport. Ljajić je na 24 odigrane utakmice postigao 9 golova i dodao 5 asistencija, a imao je prosječnu ocenu 6,88. Sledili su ga fudbaleri TSC iz Bačke Topole, Aleksandar Ćirković sa 6,85, Ifet Đakovac sa 6,75 i Milan Radin sa 6,71. Među 50 najbolje ocenjenih nalaze se još dvojica Novopazaraca, Sidoba Suma na 17. poziciji sa 6,54 i 35. Nikola Mirković sa ocenom 6,42. Novi Pazar je superligašku sezonu završio na 9. mestu. A novopazarski atletičari Jelzan Bibić i Teodora Simović nastupili su na mitingu u Ostravi. Bibić je bio 11. u elitnoj, a Simović 6. u rezervnoj trci. Jelzan Bibić je ove godine skoncentrisan na disciplinu 5000 metara, koju će trčati na Evropskom prvenstvu između 7. i 12. juna u Rimu, ali verujemo da ćemo ga gledati i meseci pokasnije na letnjim olimpijskim igrama u Parizu. Godinama najbolji srednje prugaš Srbije u Ostravi je išao 1500, što je dobar brzinski ispit, a u Češkoj nije bilo popularne petice na programu. U konkurenciji 18-orice srednje prugaša Bibić je zauzeo 11. mesto. Višestruki državni rekorder je stazu od 1500 metara u Ostravi prešao za 3 minute 37 sekundi i 25 stotinki. Pobedio je Italijan Federico Riva vremenom od 3.33.53 ispred Rafaela Palića iz Austrije sa 3.33.59 i treće plasiranog Irca Luka Mekana sa 3.34.32.
U nacionalnoj trci na 1500 metara kod žena trčala je Novopazarka Teodora Simović, koja je bila šesta među 17 atletičarki sa 4.32.65. Prva tri mesta tim redosledom zauzele su Čehinje Barbora Stiblova sa 4.26.15, Anita Žakova sa 4.26.37 i Vladimira Saherova rezultatom 4.30.20. Zbog radova na asfaltiranju deonice državnog puta Tutin-Mehov-Krš, saobraćaj će biti potpuno obustavljen i sutra od 7 ujutru do 12 sati, obaveštavaju iz preduzeća Novi Pazar Put. Podsećaju učesnike u saobraćaju da su dužni poštovati postavljenu saobraćajnu signalizaciju kao i instrukcije saobraćajne policije i odgovornog izvođača radova. Alternativni putni pravac je Tutin-Pazarište, Novi Pazar-Ribariće-Mehov-Krš. A promenljivo i nestabilno vreme i sutra, kažu prognostičari. Smenjivaće se sunčani intervali i pojava kiše ili pljuskova sa grmljavinom. Vetar će biti uglavnom slab, promenljiv. Najniža temperatura od 10 do 16, maksimalna dnevno u zemlji do 27 stepeni, u Novom Pazaru najviše 22 stepena. Na kraju dnevnika još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile 29. maja. Elektromreža na Donjoj Pešteri biće obnovljena, pa će u selu Detane biti urađena nova trafostanica i niskonaponska mreža za to i sela Godovo i Saš. Istovremeno u Dolovu će biti zamenjeni dotrajali drveni stubovi. Rečeno je danas tokom obilaska ovih sela Rasima Ljajića i predstavnika Elektroprivrede. Savet za bezbednost saobraćaja, grada Novog Pazara i Republička agencija za bezbednost saobraćaja uredit će 4 zone škola na teritoriji grada, saopšteno je nakon sednice Saveta za bezbednost saobraćaja. U gimnaziji u toku zamena kotlova na ugljen kotlovima na pelet i ostale škole uskoro će koristiti energetski efikasne energente. Novopazarski teniser Hamad Međedović završio je nastup na ovogodišnjem otvorenom prvenstvu Francuske. Na startu Roland Garrosa bolji u 4 seta bio je Italijan Flavio Cobolli. I sutra nestabilno ali toplo vreme, maksimalna temperatura u Novom Pazaru do 22 stepena. Pratili ste dnevnik, opširnije informacije potražite na našem web portalu kao i na društvenim mrežama. Prijatno veče i ostanite uz program Radio Televizije Novi Pazar.